I ovog 9. maja simboličnom spomen parku na Petom puku predstavnici grada, vojske i submarina polaganjem venaca obeležili su dan pobjede nad fašizmom sa zajedničkom porukom da borci svih ratova ne smeju biti zaboravljeni. Prisutni su bili đaci osnovne škole Andra Savčić, a sve sa ciljem jasne poruke da se i oni moraju edukovati, označaju oni koji su dali život za otadžbinu. Evropa danas obeležava dan pobjede nad fašizmom i mi u Srbiji, u Valjevu, se sećamo žrtava Drugog svjetskog rata, odajemo im počast. Zahvalni što živimo u slobodnom svetu. Slava svim borcima poginulim za slobodu našeg naroda i da nam se nikada više ne ponove ratovi i stradanja. 25. juna prvi partizanski otad je formirao u Valjevskom kraju pod rukovodstvom Zdravka Jovanovića, narodnog heroja, koji je podigao ustanak i onda su krenule julske baklje. 7. jula 1941. Žikić Jovanović Panac, naš narodni heroj, ponovo je podigao ustanak, prvi u Jugoslaviji, i onda je krenulo inercijom 13. jul u Crnoj Gori i svim ostalim republikama. Valjevo nije baš nekako, kaže vrhovni štab, slučajno odabrano kao inicijator za podizanje ustanka. Ovde narod veoma gostoljubi, ovde narod veoma vispren i ovde narod veoma inteligentan, i oni su znali, vrhovni štab, da će prvo podići ovde u Valjevskom kraju. Tako se i desilo. Zapadna Srbija odavde, nedaleko do Bele crkve, ovde je Srbija prvo rekla sloboda. Moram da se obratim i našim građanima ovde što se tiče Saveza udruženja boraca narodnooslobodilačkih ratova. Mi smo promenili pre 3 godine po statutu novi naziv, znači svi ratovi 1912. 18. 41. 45. i 90. Promenom statuta mi sada gajimo uspomenu na sve ratove, znači u našoj zemlji. Nije više samo 41. 45. Subnor je za to, za nacionalno pomirenje. Bila je ova strana, ona strana, nema više tog, mi smo za nacionalno pomirenje sviju. Svi zajedno izrazili su nadu da će u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture u predstojećem periodu na adekvatan način urediti ovaj prostor, što su brojni junaci iz našeg kraja i zaslužili.